mi očekujemo povećan broj putnika tek po završetku predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika. Ono što ćemo evidentno imati, to je veći priliv putnika na opšte u Šabac, iz većih centara Novog Sada, Beograda. Ono što je de facto i činjenica, to je da je sutra zadnji dan škole. Samim tim, automatski već od 31. decembra dolazi do izmena u režimu obavljanja saobraćaja na gradskim i prigradskim linijama, gde se prelazi na režim predviđen u dane školskog raspusta. Takođe, u dane 1. znači dan 1. januar, 2. januar, redukcije na gradsko-prigradskim linijama su već, da kažemo, onako prijavljene.